Pripadnici vatrogasno-spasilačke jedinice iz Šida izveli su pokažnu vežbu, a reč je u pitanju požar na objektu Kulturno-obrazovnog centra u Šidu. Mi smo od početka vežbe bili prisutni na mjestu događaja i evo šta smo i zabeležili. Prema objašnjenju koje nam je dao komandir vatrogasno-spasilačke jedinice u Šidu Miroslav Kukučka, u pitanju je bio požar u zatvorenom prostoru Kulturno-obrazovnog centra, gdje je jedno lice lakše povređeno, izvršena njegova evakuacija, a zatim i požar lokalizovan. U ovoj današnjoj pokaznoj vježbi učestvovalo je jedno vatrogasno vozilo i 4 vatrogasca spasioca.